Udruženje pčelara opštine Svrljig održalo je danas svoju redovnu godišnju skupštinu u prostorijama Skupštine opštine Svrljig, navodi se na zvaničnom sajtu opštine Svrljig. Tom prilikom predsednica opštine Jelena Trifunović uručila je pčelarima zahvalnice za postignute rezultate u oblasti pčelarstva. Po završetku skupštine održano je i predavanje za sve zainteresovane pčelare.